Poštovani Vrnjanci, poštovani radnici uspavani u Srbiji. Da se vidi u Beogradu gore, da se vidi u Vladi Republike Srbije, da postoji jug Srbije Vranje. Vranje koje je posjedovalo tri velika giganta, od kojih je jedan Koštana gde sam ja radio 25 godina. Fabrika obuće Koštana se nalazi iza mene. Molim vas u Beogradu, pogledajte sada šta je ostalo od fabriku koja je imala 3000 ljudi. U fabrici su radili po dvoje ljudi, to je 6000 ljudi sa decom, 12000 ljudi se hranilo od ovu fabriku. Šta da kažem drugo? Ja sam predsjednik inicijativnog odbora punih 15 godina. Mi se borimo za naša radnička prava. Mi radnici, bivši radnici Koštane, mi imamo potraživanja koje 15 godina tražimo, znači u visini po 130.000 dinara po radniku. Pa ako se hvalimo na televiziji, na RTS-u i ako se hvalimo na Pinku da je ova Srbija bogata i da se povećavaju plate i penzije, što se ne isplate ti zaostali lični dohoci i koliki su tu lični dohoci? Dosta sam održao, da ne preteram, ali hiljadu skupova sam održao u Vranju. Nijedna televizija nije prenela u Beogradu, nijedne novine. Poštovani Vranjanci, poštovani radnici, pozdrav, vidimo se 16. u Beogradu.